šarene božićne tezge sa vrhunskim sezonskim specijalitetima, poput bavarskih pereca, domaćih kobasica, tople čokolade sa cimetom, ali i kuvano vino, rakija i razni čajevi, dočekat će narednih dana sve posetioce božićnog trga ispred hotela Radisson Collection Old Mill. Novogodišnji praznici su sami po sebi zanimljivi, a mi kao komšije Radisson Blue Hotela i prijatelji volimo da svratimo i da ih podržimo u ovoj divnoj akciji jednog lepog, da kažemo, seoceta i da se osjećamo kao da smo negde na Alpima, pošto sad konačno imamo tu temperaturu. Jako nam je lepo, degustiramo uštipke, toplu čokoladu, šta smo još, šta smo pile? Kuvano vino, jele smo ginger kukize, lizali lize i družimo se ovdje uz muziku. Zvaničnom otvaranju prisustvovale su zvanice iz javnog i poslovnog sveta. A poslovodstvo hotela najavilo je tom prilikom odličnu zabavu uz božićne zvuke i uzbudljive muzičke nastupe brojnih domaćih izvođača na otvorenoj sceni. Prvo što bih vam preporučila tokom ovih hladnih dana je da se ugrete uz čašicu kuvanog toplog vina, kuvane rakije ili tople čokolade za nešto mlađe. A pored toga svake nedelje ćemo imati program zabavu za decu, razne radionice u saradnji sa Beo centrom, Beo baletom, Beo artom i Beo muzikom. Božićni trg trajeće do 7. januara 2019. godine, a bit će otvoren radnim danima od 14 do 19 i vikendom od 11 do 19 časova na platou ispred hotela Radisson Collection na bulevaru Vojvode Mišića 15 u Beogradu.